Narodna skupština Republike Srpske žestoko je reagovala na netačne interpretacije zaključaka kolegijuma koje je iznio Adam Šukalo ispred takozvanog Saveza za promjene. Ističu da su sva tri zaključka pročitana i usvojena sa glasom protiv koalicije domovina i da se niko nije uzdržao. U reagovanju kolegijuma navodi se da su šukalove izjave najobičnije dezinformacije. Konačna primjena odluke Ustavnog suda biće izvršena tek nakon sprovođenja referenduma kroz izmjene i dopune zakona o praznicima, a kojima Dan Republike neće biti ukinut, već će se dati mogućnost da ga ne slave oni koji to ne žele. Ovo je zakčak za koji mi nismo glasali. Ja ne možemo glasati za zakčak ovoj formi. Ovo su reči koje je Šukalo izgovorio na vanrednoj konferenciji za novinare takozvanog Savjeza za promjene. Odmah nakon što je glasao za usvajanje zaključaka koji se odnose na odluku Ustavnog suda BiH na sjednici kolegijuma Narodne skupštine, što se jasno vidi iz skupštinskog stenograma. Protiv jedan, uzdržan niko, zaključci su usvojeni. Svi članovi i osim koalicije domovina usvojili su zaključke u kojima je jasno objašnjeno da je u toku postupak provođenja odluke Ustavnog suda kroz niz radnji od upućivanja zahtjeva za prespitivanje odluke do provođenja referenduma i onog što će uslediti nakon svega toga. A to je upućivanje u skupštinsku proceduru izmjene i dopuna zakona o praznicima s ciljem očuvanja dane Republike, ali i stvaranja zakonskog okvira da oni koji ne žele da praznuju to nisu ni obavezni da urade. Svima je bilo sve jasno osim čini se Šukalu, koji je odlučio da progovori tek kada su se upalile kamere. Zakučak 2 u kojem kažemo da poštojemo i sprovodimo odluku Ustavnog suda. Šta mi radimo to nedeljno? Očigledno da Šukalo nije obratio pažnju na tek zaključka koje je jasno pročitao i obrazložio predsjednik Nedeljko Čubrilović prije nego što su članovi kolegijuma glasali. Organizovanje referenduma i izmjena zakona o praznicima su u svrhu provođenja odluke Ustanog suda i jedno ne isključuje drugo, objašnjavaju u Narodnoj skupštini jasno da se od vlade Republike Srpske traži da u skupštinsku proceduru uputi izmene i dopune Zakona o praznicima koji će tek onda definisati kako i na koji način će se odrediti prema odluci Ustavnog suda prije toga imamo i referendum gdje će narod Republike Srpske reći svoj stav i taj stav će svakako biti obavezujući Šukalovi istup može se objasniti na dva načina. Ili mu kao pravniku po struci ništa nije jasno, ali je zaključke podržao. Ili mu je sve jasno, ali je ipak pokušao da prikupi jeftine političke pojene. Jedan je korak referendum, drugi korak izmjena zakona da nađemo neko rješenje za bošnjake, a da sačuvamo 9. januar. Premo tome, pametan čovjek u svemu ove ovaj da ne vidi problem. Ljudi bez reference traže način da se ponašaju kao da su u realitiju. Ovo je preozbiljna stvar da bi se sa time licitiralo. Iako u takozvanom Savjezu za promjene deklarativno podržavaju održavanje referenduma i gorljivo se zalažu za njegovo provođenje, njihova dijela govori suprotno. U izvodima sa skupštinskih zasjedanja, kada se odlučivalo o održavanju referenduma o od danu Republike, Zdravko Kresmanović, podpredsjednik NDP-a, nijednom nije bio prisutan, a i javnost je obmanuo, rekavši da je upravo on glasao za održavanje referenduma. Ja sam kao poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske glasao za referendum o danu Republike Srpske 9. januara i ja i danas i juče i svaki dan insistiram da se referendum 25. septembra održi. Šukalo Krsmanović i drugi članovi tzv. Saveza za promjene najglasniji su bili u osudama naše medijske kuće da širi laži i dezinformacije. Međutim, samo na ova dva primjera jasno se vidi ko ima poteškoća sa iznošenjem istine.